Nalazimo se na području starog kamenoloma na Nišičkoj visoravni gdje se održava vježba pod nazivom Koordinacija i odgovor na nesreću 2024, koju organizuje Federalna uprava civilne zaštite u saradnji sa Uredom Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Vježbama prisustvuje i šef delegacije Evropske unije i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Osim članstva u okviru mehanizma Evropske unije za civilnu zaštitu, osiguravali smo u protekli 5-6 godina podršku također tijelima i upravama civilne zaštite u Bosni i Hercegovini u iznosu od preko 8 miliona eura, što vjerujem da su zaista značajna sredstva. Zahvaljujući tim sredstvima, izvršena je nabavka potrebne opreme prije svega za traganjem i za spašavanjem, ali su tako i nabavka ovih žirokoptera koje imate priliku vidjeti, koji su itekako korisni u ovakvim situacijama, u vanrednim situacijama. Cilj vježbe bio je upoznati javnost podrškom Evropske unije službama civilne zaštite u Bosni i Hercegovini, aktivnostima Federalne uprave civilne zaštite u okviru mehanizma Unije za civilnu zaštitu, te civilno-vojnoj saradnji s oružanim snagama Bosne i Hercegovine i nižim nivoima vlasti u prirodnim i drugim nesrećama i protiv minskim aktivnostima i odgovora na katastrofe širom Evrope. Neki dan donijeli jednu naredbu gdje smo angažovali specijaliziranu jedinicu za spašavanje i podršku iz zraka, gdje su vršili osmatranje i izviđanje požara na otvorenom prostoru prije angažovanja snaga, oružanih snaga helikopterima. Zaista tu se je pokazalo vrlo dobra reakcija naša da pomognemo oružanim snagama, gdje su oni prije njihovog polijetanja pokazivali im koordinate, vodozahvate i sve ostale one elemente, informacije koje su potrebne pilotima za gašenje požara. Vježbom je rukovodila Federalna uprava civilne zaštite, a osim federalnih specijalizovanih jedinica, u vježbama su učestvovali i pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine, pripadnici Ministarstva sigurnosti BiH, Kantonalna uprava civilne zaštite kantona Sarajevo, Općinska služba civilne zaštite Ilijaš, MUP kantona Sarajevo i Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine.